Sedmi po redu festival amaterskih pozorišta u Tesliću u organizaciji lokalnog amaterskog dramskog pozorišta Branislav Nušić počinje u subotu 17. augusta. Festival će otvoriti pozorište iz Beočina sa predstavom Podanik, a po jedna predstava svake subote uslijedit će sve do 28. septembra. Dolazi nam jedan dobar profesionalni glumac iz Beograda, Rajko Vuković, koji će odigrati svoju čuvenu monodramu koja se zove Bog. Zatim nam dolazi pozorište iz Pljevalja koje će odigrati predstavu Boing Boing. Predstava Boing Boing je zaista jedna fenomenalna predstava i ko nije pogledao, evo ja preporučujem da pogleda tu predstavu jer se zaista radi o dobroj predstavi. Pozorište iz beogradske opštine Surčin dolazi u goste sa predstavom Ne igraj na Engleze, odlična predstava opet. Zatim Šabatko pozorište dolazi nam sa predstavom Gospodin Dolar i Laktaši dolaze, pozorište iz Laktaša dolazi sa predstavom Smrt gospodina Goluže. Znači, imat ćemo priliku da pogledamo 7 fenomenalnih predstava ove godine i mislim da je do sada najkvalitetniji izbor. Druga subota festivala rezervisana je za domaćine koji će izvesti predstavu 9. mjesec. Teslićani su imali priliku premijerno u maju da vide tu predstavu, međutim, s obzirom da je ovih dana Teslić pun, ajde da kažemo, dijaspore kao turistički grad, jako puno ljudi je, jako puno gostiju je u Tesliću, pa evo da pružimo priliku i onima koji nisu pogledali tu predstavu da je vide. Ove godine festival je organizovan nešto ranije u odnosu na prethodne godine i uvršten je u kalendar manifestacije Tesličko ljeto, poručuju organizatori, te ovom prilikom pozivaju Tesličane, ali i njihove goste, da svojim prisustvom podrže rad pozorišta iz zemlje i regiona.